Zadovoljstvo mi je da evo po završenoj sjajnoj utakmici za fudbalere rođene 2006. godište porazgovaram i sa trenerom ekipe Mladosti Farma Prom Jovicom. I Jovice, reci mi, evo ovako, sjajna utakmica, zaista momci su pokazali izuzetnu borbenost, izuzetnu kvalitetu igračku. Nažalost, evo utakmica završena je bez golova, zaslužila je jedna i druga ekipa da barem po jednom zatrese mrežu, ali ovih 0-0 je značilo za tvoju ekipu da ste osvojili prvo mjesto i da ste se plasirali na finalni turnir. Jeste, da, 0-0 završeno, ali nije nedostajalo ni sportskog takmičenja, ni nadmetanja, ni naboja, ni svega onoga što treba da pruži jedna fudbalska utakmica, tako da smo uživali. Prošla utakmica je završena 6-6, tako da je bilo i očekivati da sad ne bude baš na tom nivou golova, ali bilo je fantastično sve dobro. Htio bih da pohvalim organizatore domaćine ove lige, jer je stvarno sve bilo na veoma visokom nivou. I evo, poslije neka 3 do 4 mjeseca druženja, uspjeli smo da dobijemo pobjednike. Na našu sreću, mi smo ovaj put u 2006. godištu završili na prvom mjestu i idemo u Sarajevo da predstavljamo našu regiju na najbolji način. Utakmica, možemo reći da je obilježila je isto tako i sjajna atmosfera. Bilo je ono koliko može publike da stane, toliko je stalo iza gola ovdje, ali su na sjajan način bodrili i domaću ekipu, a i tvoju ekipu Mladost Farma Prom. Pa jeste, uglavnom su to roditelji, prijatelji oba dvije ekipe koji prate svoje dječake na svim takmičenjima. Tako je bilo i ovaj put, sve je bilo u sportskom i korektnom domenu ponašanja, tako da se zahvaljujem i roditeljima koji su ispoštovali ovaj događaj. U Sarajevu nas očekuje dvodnevni finalni turnir, tamo će biti tvoja ekipa sa vrlo važnim zadatkom, a to je da na pravi način predstavi i sebe kao ekipu i Banja Luku kao regiju. Šta ti očekuješ? Prije svega očekujem da bude taj završni dio turnira na jednom visokom nivou. Rezultat, normalno svi mi volimo da bude u pozitivnom smjeru, ali nije na prvom, nije prioritetan, tako da jedno dobro izdanje da prikažemo tamo, ja bih bio zadovoljan.